Poput vremena, tokom ovog vikenda i narednih dana se očekuje slično vreme. Prema rečima meteorologa Đorđa Đurića, iz Miholjskog leta ulazimo u zlatnu jesen. Očekuje se snažan uticaj anticiklona, čiji će se centar nalaziti nad našim područjem, pa će biti sunčano, a zbog termičkog grebena na visini tokom dana i veoma toplo, zbog pristizanja vrlo tople vazdušne mase sa jugozapada i sa Mediterana. Ipak noći i jutra u nižim predelima, kotlinama i dolinama bit će magloviti, a noći u većini predela hladne, ali bez mraza. Minimalna jutarnja temperatura bit će od 3 do 11 stepeni, u Sjenici oko 0, a u Beogradu oko 10 stepeni, kaže Đurić. Najtoplije će biti u utorak uz maksimalne temperature od 22 do 28 stepeni. Hladnije će biti samo u predelima gde se magla bude zadržala veći deo dana, a to su uglavnom područja u Vojvodini uz maksimalne temperature od 15-16 stepeni. Vrlo toplo bit će i u sredu, ali uz nešto više oblaka, a maksimalna temperatura bit će do 25-26 stepeni, najavljuje Đurić. U četvrtak se očekuje povećanje oblačnosti i postepeni pad temperature na vrednosti oko 20 stepeni, tako da će i dalje biti toplo za ovo doba godine. Ipak, sljedećeg petka će se snažan ciklon premestiti preko severa Evrope, a u sklopu njega i veoma izražen hladni front preko centralne Evrope ka našem području. U petak stiže jače naoblačenje i zahlađenje sa kišom. Nakon mjesec i po dana veoma visokog vazdušnog pritiska, vazdušni pritisak bit će u osetnijem padu i bit će ispod normale. Maksimalna temperatura bit će od 14 stepeni na severozapadu do 22 stepena na jugoistoku i istoku Srbije. Naredne subote će se sekundarni ciklon premestiti preko nas iznad oblasti Karpata, u sklopu njega i hladni front, a ciklon sa severa Evrope otići će prema istoku. Ovakva situacija uslovljavaće u Srbiji u subotu oblačno i hladno vreme sa kišom, uz veoma jak severozapadni vetar, a po najvišim planinama očekuje se snijeg, dok se sa severa preko Panonske nizije i Alpa očekuje prodor veoma hladne vazdušne mase. Maksimalna temperatura bit će od 8 stepeni na zapadu do 14 stepeni na istoku Srbije. U nastavku sljedećeg vikenda očekuje se osjetniji porast vazdušnog pritiska, jer će sa zapada jačati veoma snažan anticiklon, pa će doći do prestanka padavina i stabilizacije vremena. Ipak ostaće i dalje hladno i pravo jesenje vreme, jer će sa severa strujati vrlo hladna vazdušna masa, kaže Đorđe Đurić. U periodu nakon 7. 8. novembra očekuju se postepeni porasti temperatura na vrednosti oko 15 stepeni i nekoliko suvih dana, a ujedno to su i prosečne maksimalne temperature za taj deo novembra.